usluga, tako kažem. Pa mislim, što se tiče poskupljenja usluga, o tom potom, znači u svakom slučaju, mislim, danas smo predstavili model vezano za cijenu oko čistoće, odnosno usluga odvoza otpada. Vidjeli ste da taj fiksni dio je među jeftinijim gradovima, da ima dosta gradova koji imaju puno veće fiksni iznos cijene u odnosu na grad Zagreb. Tako da u tom smislu ne očekujem nekog znatnog povećanja, a posebice ne svih usluga u hodu. Ali isto tako, s obzirom i na inflaciju, s obzirom na povećanje cijene energenata, ne može se ništa isključiti. I sve ćemo komunicirati na vrijeme, ali ono što je nužno, u sve uštede koje radimo, da holding posluje sa nulom, odnosno da više ne bude gubitač, da nema ovih nekoliko stotina milijuna kuna gubitka godišnje, jer tako se ne može refinancirati dug koji je ogroman. To je, taj dug na holdingu je puno veći nego dug u užem smislu grada Zagreba. Ali grad Zagreb odgovara za holding i onda time to postaje konsolidiranje dug grada Zagreba.